od Bekaša Novog Pazara dočekaće sutra Beogradske crno-bele u meču 15. kola Super lige. Beogradski tim je treći u elitnom takmičenju sa 9 pobjede i 5 poraza, dok je Pazar na 8. mestu sa skorom 5-9. Višestruki šampion države iz Beograda ima najbolji sastav u poslednjih nekoliko sezona. Po mišljenju srednjeg blokera plavih Benjamina Dace, to je najiskusniji tim u državi, sastavljen od odbojkaša sa zavidnim karijerama, među kojima i zlatni sa poslednjeg evropskog prvenstva, libero Nikola Peković. Novi Pazar je u prvom ovosezonskom duelu slavio protiv Partizana u Beogradu posle velikog preokreta sa 3-2, što je bila samo jedna od mnogih utakmica ta dva rivala na jednu loptu. Bukvalno se igra do zadnjeg poena, jer su oni takva ekipa koja ne odustaje, koja može da igra poen i minut, dva sa dosta prebacivanja. Sigurno nas čekuje mnogo težak duel, posebno jer smo napravili jedan nevjerojatan preokret u Beogradu, a oni su ekipa koja zna da se nadigrava i koja će ovdje doći sigurno da vrati ono što bi se reklo milo za drago. Opet, s druge strane, i oni su u nekoj plus fazi, dobili su šampiona države glatko sa 3-0, u finalu su kupa. S druge strane, mogu da kažem da smo i mi u nekoj plus fazi, baš dosta bitnih mečeva smo dobili, pogotovo zadnji. Mogu da kažem i pre toga onaj nesrećni poraz ovdje protiv Niša, dosta nam je značio na tom psihološkom planu. Sigurno da nas očekuje spektakl u Pendiku. Pazarci su dobili 3 od posljednja 4 meča u prvenstvu i prava je šteta što od početka sezone nisu bili u ovom sastavu, jer bi im ambicije u finišu ligaškog dela bile kudikamo drugačije nego sada. Sigurno dosta je žal samo zbog i famozni top 6, jer je baš nezahvalno način i taj format takmičenja. Da smo bar u prva tri kola napravili 1-2 pobjede, sigurno bi sada bili u top 6, a s ovom ekipom bi možda i napravili neko iznenađenje, stigli do nekog možda i polufinala ili finala play-offa, odnosno kakva je trenutna situacija u ligi, jer vidite da svako svakog bukvalno može da dobije. Novi Pazar i Partizan igraće sutra od 18 časova u dvorani Pendik.